Kupus Jada će svečano biti ostvarena u subotu 16. septembra u 18 časova tradicionalnim podizanjem zastave i pesmom Mrčajevci, moj rodno selo. Očekuje se dolazak ministra poljoprivrede Branislava Nedimovića, kome će dobrodošlicu poželjeti domaćinima manifestacije gradonačelnik Čačka Milun Todorović. Inače, ovo tradicionalno takmičenje u kuvanju svadbarskog kupusa i ovog puta privuklo je veliku pažnju. Kandidati će se nadmetati u tri kategorije – celo selo kuva, ekipe i pojedinci i ugostitelji. Kupus Jada započinje već u petak festivalom obrenovanja, na kome će učestvovati proslavljena umetnica Olivera Katarina. Tom prilikom biće joj uručeno priznanje za životno delo. U ovom muzičkom programu učestvovaće i Novice Negovanović, Raša Pavlović, Danka Stojiljković i druga poznata imena srpske domaće narodne muzike. Novinu ovog puta predstavlja najava programa za mlade sa elektronskom muzikom. Centralni deo drugog dana manifestacije zauzima muzički maraton u kome će nastupiti oko 620 igrača i pevača ne samo iz Čačka već i iz okoline. Treći dan Kupusijade započinje potpaljivanje vatre i nastavkom finalnog takmičenja u kuvanju kupusa. Proglašenje pobednika je u 18 časova, dok će u večernjim satima snage odmeriti zajedničkim koncertom KUD Dule Milosavljević iz Čačka i KUD Ivo Lola Ribar iz Beograda.